Petar Beluhan, Zagrepčanin rodom s Trešnjevke, osnivač je i autor grupe Majales. Svoj prvi klubski nastup s istoimenom grupom bilježi davne 93. od kada redovito nastupaju po svim poznatijim klubovima u zemlji. Osmogodišnje klubsko iskustvo rezultira snimanjem studijskog albuma Svima želim raj za sve, koji po mnogima inspirira kasniju generaciju hrvatske urbano pop glazbe. U međuvremenu se Petar Beluhan povlači iz pozornice, fokusirajući se na organizaciju i produkciju grupe, odnosno autorski rad na pjesmama koje uz nemjerljiv doprinos članova obilježavaju Majales. Uz autorski, aranžmanski i tekstualni potpis Petra Beluhana, Svima želim raj za sve u okvirima žanra koji ne podliježe masovnosti i komercijalnosti, ostvaruje izniman uspjeh i trajno mjesto u hrvatskoj diskografiji. Usprkos tome, bend bilježi svoj posljednji nastup upravo na dodjeli diskografske nagrade Porin, gdje je spomenuti album nominiran u više od 5 kategorija, te osvaja onaj u kategoriji za najbolji album instrumentalne glazbe. Te 2000. godine bend se i raspada. U razdoblju neaktivnosti benda Beluhan se okreće isključivo autorskom radu, pa surađuje s mnogim glazbenim imenima domaće scene, poput Natalie Dizdar, Ivane Kindle, grupe Eni, Luke Nižetića i drugih. Da je ipak Majales njegov životni poziv i projekt dokazuje 2011. kada revitalizira grupu i ulazi u studio poznatog producenta Coca Moskita. Suradnju s Jajom iz Jinxa na pjesmi Ti dobro znaš kome pričam, na velika se vrata Majales vraća na domaću glazbenu scenu, reklo bi se spremniji nego ikad tu i ostati. Naime, glazbena kritika njihov povratnički album jednostavnog naziva 2 prepoznaje kao jedno od najboljih ostvarenja 2013. Najkraću od svojih priča, najbolje od svojih. To je od početka bila dječja igra i ona je dan danas. Jedino što se dogodilo da tamo negdje 93. 94. ja uviđam da moja dječja igra može biti zanimljiva za slušanje publici. Tu se stvar malo uozbiljila, ali taj princip, to poimanje stvari traje do danas. Moj eter je zaslužen, odnosno došao sam do etera zapravo iz dječje igre i dječje potrebe i to dan danas traje. To da se nekom svidi je samo poticaj da to malo shvatimo zbiljnije, da se ne sramim i tako dalje. Ja ne zamišljam i ne ciljam 12-godišnjakinju ili prijatelja ili vršnjaka ili nekog starijeg. Ali istina je da ne mogu ignorirati taj moment, pošto to je pisanje glazbe bez aplauza, nezavršen čin, kao seks bez nečega što ne smijem izgovoriti na glas. Dakle, taj aplauz je nužan da bi zatvorio krug, da bi to dobilo smisla. Dakle, sam kontradiktoran sam, ali evo, tako probaj iščitati negdje gdje bi bila istina u sredini. Ne znam je. Razmišljati o onome financijskom dijelu ovog svega te zapravo odmah skrene i izbije iz pravih čizama. To je meni posljedica, događa se da zapravo zadnjih 20 godina ja zapravo živim od glazbe. Mi smo uveli termin pristojno klošarenje, zahvaljujući Ediju Ramiću kojeg pozdravljam. Taj princip pristojno klošarenje traje do danas, s vremenom su prihodi veći pa manji, ali novost izlaska pred publiku, mene kao izvođača, to je zapravo novost u mom životu i to je sad jedan potpuno novi segment gdje sam se, to me sad uzelo malo razmišljati o tome. I ne znam zašto sam od početka u priči doživljavam da će svi pljunut. I onda mi je, iz tog očekivanja mi je nekako interesantno kad vidiš da netko nije pljunuo nego zapljeskao i to je motivirajuće. Ali početna teza je da u ovoj maloj zemlji u kojem ne možeš raširiti krila sa eto, svakojakim afinitetima i ukusima,
ipak postoji put koji sam nesvjesno pronašao, nakljucao, gdje zapravo te neko na kraju dana ne pljune, nego mu nešto značiš. Evo me zato ovdje jako, jako sretan i ponosan. Pa on je jedan samozatajan lik koji kroz opet kroz tu i svoju samozatajnost je uspio doprijeti do publike, do ljudi. Meni se jako sviđa što je Petar do sad napravio, što je radio, pogotovo sa ovim zadnjim albumom, jako dugo ga nije bilo. Moram priznati da mi se to jako sviđa, i produkcija, i pjesme, i sam pristup radu, i kako je to na kraju isfinalizirano. Ja Peru znam dok smo klinci bili i super mi je. Super mi je. Inače, Majala si band koji je odličan, ima neke fantastične pjesme od prije, vi sami znate. Što se tiče ovog novog albuma, znam da je dobio poriv, nisam slušao, ali vjerujem da je dobro. Mislim da je dobro. Ja volim pjesmu Kad kiša ispire, dana i noći sve. Ma ja, ako sjećate te pjesme, to je baš prekrasna pjesma. A ovaj Pero je super lik i znam da grize, da se trudi i znam da te band odlično zvuči. Mislim da on zapravo dobiva pozornost koju želi. Dakle, u vrijeme Majalesa je on imao itekako veliku pozornost, imaju i sada. Naravno da će to s vremenom postati nekakav mainstream, sada možda nije skroz mainstream, što je sjajno, što je dobro, zato što je svježe, zato što je drugačije. Ja mislim da je njegova pozicija vrlo zahvalna i da on zapravo može biti zahvalan na toj poziciji, jer sve više i više ljudi, osim što to sluša, i uči na tome.